Uvid u deo jedinstvenog biračkog spiska građani vrše putem računarske opreme unošenjem jedinstvenog matičnog broja u cilju provere da su upisani u birački spisak i da li su upisani podaci tačni. Deo biračkog spiska za teritoriju Novog Sada izložen je u sedištu grupe za vođenje i ažuriranje biračkog spiska Gradske uprave za opšte poslove na Trgu Mladenaca 7. Zahteve za promjene u delu ovog biračkog spiska građani sa prebivalištem na teritoriji Novog Sada, odnosno interno raseljena lica sa boravištem na teritoriji našeg grada, mogu podneti Gradskoj upravi za opšte poslove do zaključenja biračkog spiska, odnosno do 18. marta u ponoć. Takvi zahtevi se uz odgovarajuće dokaze podnose Gradskoj upravi za opšte poslove grada Novog Sada svakog dana, uključujući i vikendom, na Trgu Mladenaca 7 od 8 do 20 časova. Od 19. marta do 30. marta upis, brisanje, izmene i dopune ili ispravke biračkog spiska obavljaće se na osnovu rešenja Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Od proglašenja izborne liste pravo na uvid i podnošenje zahteva za promjene u biračkom spisku ima i podnosilac izborne liste ili lice koje on ovlasti po istom postupku po kome to pravo imaju i građani. U zahteve se prilažu ovlašćenje i potrebni dokazi. Građani mogu od raspisivanja izbora za narodne poslanike Skupštine Srbije najkasnije 5 dana pre zaključenja biračkog spiska, odnosno do 12. marta u ponoć, podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će na predstojećim izborima glasati prema mjestu boravišta u zemlji. Za birača sa boravištem u inostranstvu po podnetom zahtevu bit će upisan podatak da će na parlamentarnim izborima glasati prema boravištu u inostranstvu na osnovu rješenja Gradske uprave za opšte poslove ukoliko ima prebivalište na teritoriji Novog Sada. Ovaj zahtev podnosi se najkasnije 5 dana pre zaključenja biračkog spiska, odnosno do 12. marta u 24 sata preko diplomatsko-konzularnog predstavništva Republike Srbije. Uvid u jedinstveni birački spisak može se izvršiti elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave www.duls.rs/registri/jedinstveni-birački-spisak unošenjem podataka o jedinstvenom matičnom broju građana.